Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je doputovao i u posetu Astani, gde će danas kao specijalni gost kazahstanskog predsjednika Nursultana Nazarbajeva učestvovati na otvaranju međunarodne specijalizovane izložbe Astana Expo 2017. Na otvaranju ove izložbe prisustovaće veliki broj svjetskih lidera, ruski predsjednik, kineski predsjednik, španski kralj, indijski premijer i mnogi drugi. Predviđeno je da se Vučić tokom boravka u Astani sastane sa Nazarbajevom, premijerom Sagintajevom i predsjednikom Senata parlamenta Kazahstana Tokajevom. Potpredsjednica vlade Srbije i članica predsjedništva SNS-a Zorana Mihajlović izjavila je da je važno da Srbi u nedelju na izborima na Kosovu budu jedinstveni, da među njima ne bude sukoba i da izaberu najbolje. Također, izbor koji će Albanci načiniti predstavlja njihovu sliku i sliku onih čiju podršku uživaju. Mihajlovićeva je dodala da Beograd i Priština moraju da nastave dijalog kroz koji treba da rešavaju sve otvorene probleme i da sprovedu u delo sve što je do sada dogovoreno. Cena roaminga u regionu za Srbiju, Crnu Goru, BiH i Makedoniju biće ponovo snižene od 1. jula, izjavio je Tanjugu, direktor Regulatorne agencije za elektronske komunikacije. Projekcije na osnovu anketa sa biračkih mesta u Britaniji pokazuju da će konzervativci zauzeti 314 mesta u parlamentu, dok će laburistima pripasti 266 mesta. Britanci su birali poslanike uz jake mere bezbednosti zbog terorističkih napada u Manchesteru i Londonu. Kako javlja dopisnica RTS-a iz prestonice Ujedinjenog kraljevstva, zabeležen je visoki odziv mladih glasača, što je u odnosu na prošle izbore veliko iznenađenje. Izlazne ankete nisu pouzdane, a prvi zvanični rezultati se očekuju tek ujutru. Predsjednici Rusije i Kine Vladimir Putin i Xi Jinping su pozdravili u Astani bliske odnose dve zemlje tokom sastanka na marginama samita Šangajske organizacije za saradnju, saveza u kojem dominantnu ulogu imaju Moskva i Peking. Pozdravljajući Xi-a na početku razgovora u Astani, Putin je rekao da će poseta kineskog lidera Rusije kasnije ove godine biti glavni događaj. Svedočenje bivšeg šefa FBI-a Jamesa Comeya pred odborom za obaveštajne poslove američkog senata završeno je nakon nešto više od 3 sata i u centru je pažnje svih američkih, ali i većine svjetskih medija. Comey je uveren da je Rusija pokušala da se umeša u predsjednički izbor u Americi. Košarkaši Crvene zvezde savladali su ekipu Mega Leksa rezultatom 84:75 u meču odigranom u Sremskoj Mitrovici, pa su tako izborili pravo da u finalu play-offa brane titulu. Izložba radova 9 umetnika i 7 zemalja sa 4 kontinenta, učesnika drugog Beogradskog bijenala, otvorena je sinoć u galeriji Radio Televizije Srbije. Na otvaranju su govorili akademska slikarka Zorica Šujica, član upravnog odbora RTS-a, Milinko Jelovac, predsjednik upravnog odbora Kulturne asocijacije Beograda, a izložbu je otvorio glumac Toma Kuruzović. Mislim da je to fantastična fuzija sa nama, sa RTS-om. I daće jednu veliku, veliku vrednost estetici, kulturi. Izložba u galeriji RTS-a otvorena je do 25. juna ove godine. Noćas 15 minuta pre ponoći u tuči koja se dogodila na Novom Beogradu, jedan muškarac je ranjen, a nekoliko osoba je povređeno. Stanari kažu da su čuli viku, više pucnjeva i lomljavu stakla. Jedan od očevidaca video je mladiće koji su se, kaže, jurili i tukli. Mediji prenose da je reč o navijačima Partizana i Crvene zvezde. Policajci su pretražili mesto obračuna u potrazi za dokazima koji bi ih eventualno odveli do učesnika. Motiv sukoba nije poznat. U većem delu Srbije pretežno sunčano i malo toplije, na jugoistoku Srbije od sredine dana uz lokalni razvoj oblačnosti, ponegde kratkotrajna kiša ili pljusak. Temperatura od 8 do 15 u jutarnjim satima, dnevno od 23 do 27. I u Beogradu slično vreme, ujutru oko 14, u toku dana oko 27 stepeni.